Film ist sogar Maya. Šest, Dejan Rajčević, sedam, Miloš Đuković,
10 Aleksandar Kovačić, 11 Marko Belić, 15 Nikola Matić i broj 16 Marko Stojčić. Kapiten ekipe Aleksandar Tojević, broj 25, golman gostiju. Za Slobodu na golu broj 1 Marko Živkov, 4 Aleksa Pavlović, 7 Nikola Galić, 8 Petar Cvijanović, 9 Marko Spakić, 10 Međo Gavrilović, 11 Dejan Redić, 15 Dejan Ćosić, 17 Aleksandar Đurđević, 19 Uroš Rusić i broj 20 Nemanja Vrbački. Kapiten ekipe broj 10 Međo Gavrilović. Danasni susret vodit će sudijska trojica Subotice, Kristijan Čapo, pomagat će mu Miroslav Kantor i Bojan Pašta. Delega susreta Miodrag Radaković, Žitište. Recimo i trenere, gostujuću ekipu predvodi Darko Balja, a domaći tim Milan Budisavljević. Četvrtfinale Kupa Fudbalskog saveza Vojvodine, Sloboda, Sloga, RDV. Poštovani ljubitelji fudbala, dobar dan i dobrodošli na utakmicu četvrtfinala Kupa Vojvodine u kojoj se sastaju domaća Sloboda iz Novih Kozaraca i ekipa Sloga iz Erdevike, Inače, svakako vetar u leđa duva i jednima i drugima posle utakmica Kupa koje su imali u svom području, tako da treba očekivati jednu dobru utakmicu. Tužan povod danas u Novim Kozarcima. Minuto čutanja, uputit ćemo posljednji pozdrav Zoranu Kačavendi, bivšem golmanu Slobode, kasnije i fudbalskom sudiji, koji je preminuo juče u 51. godini. Kao što ste čuli, utakmici je prethodio ovaj minut ćutanja zbog smrti gospodina Kačavende, kao što ste čuli i od spikera zvaničnog na ovom susretu. Mi uskoro očekujemo sam start utakmice. I još jednom kažem, očekujemo dobar meč i pre svega dosta dobrih poteza i jednih i drugih. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Pratit ćemo naravno koliko smo u mogućnosti i rezultate sa drugih utakmica. Pre svega sa utakmice Radnički, Mladost, Novi Sad, gdje imamo takođe svoje izveštače. Evo odmah na početku utakmice i sastava timova. Iako ste možda imali priliku da ih čujete od zvaničnog spikera na stadionu, ipak ponovit ćemo još jednom. Za Slobodu igraju Živko, Pavlović, Galić, Cvijanović, Spahić, Gavrilović, Reljić, Ćosić, Đurđević, Rusić i Vrbački. Na klupi su Jovanić, Maljukan, Ćulibrk, Popov, Simić, Popović i Erdeljan, trener ekipe Milan Budisavljević. Za gost igraju Torgić, Rukavina, Vujović, Pendo, Raičević, Džibrić, Volarević, Dimitrije, Kovačić, Belić, Matić i Stojčić. Na klupi su još Ilić, Bujanović, Herceg, Volarević, Dušan i Lovrić, trener ekipe Darko Baljak. Inače, Darko Baljak je nekada igrao u ovom regionu za Zrenjaninski Banat i to sa dosta uspeha, tako da ga ovdašnji ljubitelji fudbala dobro znaju. A eto, sada ima priliku da se pokaže kao trener. Gosti napadaju na samom početku utakmice. Imaju priliku za šut, dobra prilika i 1-0 odmah na samom startu utakmice. David Rukavina je iskoristio grešku odbrane domaće ekipe i doveo u prednost ekipu Sloge.
još jednom da kažemo od David Rukavina je strelac. Prvi minut utakmice je gosti već vode 1-0 na samom startu, sada tek treba svakako očekivati dobru utakmicu. Sada prekrasio upravo nad Davidom Rukavinom, strelcom prvog pogotka. Dobro je prošao Rukavina, dobro šutirao, otvorio mu se jednostavno prostor što je iskoristio. I matirao golmana Marka Živkova. Evo nove prilike za goste. Kovačić, da li će ubaciti loptu u kazneni prostor? Kovačić. Dobro je prošao i bit će korner za ekipu Sloge. Dosta dobro su krenuli gosti iz RDVIK-a. Svakako i njima je veliki motiv da nastave takmičenje u kupu. Ukoliko je dobro napravljen raspored koji smo videli, pobednik bi trebao da ide na pobednika meča, ali na budućnost, ali Bunar čini mi se i Jedinstvo Rumenka. A vidjet ćemo sad kako će to sve izgledati i ko će biti polufinalista kupa. Sada napada Sloboda, međutim na centru igre se ostao Aleksa Pavlović. Drugu stranu kostura čine malo pre sam počeo ostalim parovima. Zrenjski Radnički i Mladost Novi Sad koji takođe igraju u ovim trenucima, kao i Radnički iz Sombora koji je na svom terenu dočekao Tisu iz Zadorjana. Kažem još jednom, pokušavat ćemo da pratimo i ostale rezultate. Što se tiče nekih samih vremenskih uslova, ovde na stadionu Novim Kozarcima nema kiše, oblačno je, duva vetar, ali po svim najavama bit će i kiše, ali vidjet ćemo da li tokom utakmice ili će nas zaobići ipak taj deo, bar do nekih večernjih časova, kako bi u potpunosti mogli da uživamo u fudbalu. Evo sad auta za ekipu Slobode. Ide lopta prema Gavriloviću. Dosta standardni prvotimac je na klupi, što zbog povreda, pretpostavljam da se neko i čuva za važne prvenstvene utakmice. Sloboda se grčevito bori za opstanak u Srpskoj ligi Grupa Vojvodina. U subotu im dolazi lider Mladost Gat iz Novog Sada koji danas igra kup u Zrenjaninu protiv Radničkog. Tako da vidjet ćemo, svega tu ima pomalo. Uglavnom na klupi su i Nikola Maljukan i kapiten Slavko Ćulibrk, Popov, tu je Ilija Erdeljan koji je igrao sjajno u nekoliko poslednjih utakmica. Inače, pojačanje u drugom delu prvenstva došao iz komšijske ekipe Kozare iz Banatskog Velikog Sela. Kažem još jednom, očekujem da će se Sloboda sigurno otvoriti u
nastavku meča i da ćemo gledati izuzetno zanimljivu utakmicu. Eto, Sloga je povela na samom početku i sigurno je dala na značaju ovoj utakmici i sigurno dobroj igri koja nas očekuje. Evo, sada dobre prilike, međutim, offside pozicije. Ostao sam dužan i sudije na ovom meču. Glavni sudije je Kristijan Čapo iz Subotice. Pomažu mu Miroslav Kontar i Bojan Paštar. Delegat meča je Miodrag Radaković. Eto, to su neki akteri pored igrača. Sada je jedna lopta došla do golmana Sloge Aleksandra Tojagića. Ide lopta sada prema napadu Sloge. Ponovo je kod lopte Rukavina. Rukavina ponovo pokušava da prođe kao kod prvog gola. Evo, ponovo ima priliku da ugrozi gol golmana Živkova. Međutim, sada su bili spremni fudbaleri Slobode. Imaju priliku sada za dobru kontru domaćini. Galić. Galić nije igrao u finalnoj utakmici Kupa srede protiv Omladinca u Botošu. Bio je to jedan zaista istinski spektakl. Fudbaleri Slobode su nakon izvođenja Denesteraca dobili taj meč i plasirali se u četvrtfinale Kupa Vojvodine. Evo sada dobre prilike, ide lopta prema Reviću. Da li ima penala? Nije sada sudija. Čapo označio Denesterac. Bilo je ovde sigurno kontakta sa najstrožiju kaznu, to sada ne možemo da procenimo iz ove situacije, svakako da ćemo analizirati posle meča. Ali u svakom slučaju ništa od ove akcije. Slobode. Evo, imaju ipak novu priliku. Sada je lopta kod Pavlovića. Pavlović ide napred. Gavrilović prema Spahiću. Spahić izgubio loptu. Sada je prilika ponovo za kontru. Veoma je opasan David Rukavina. To je pokazao već u ovih 9 minuta. I svakako će biti velika opasnost za defanzivce Slobode. Stadion Radničku se takođe igra 9. minut. Trenutno je 0-0 i trenutno je 0-0 na tom meču. Evo sada prilike za Slobodu, pokušaj to, i to odličan pokušaj je bio Dena Reljića, međutim dobro se snašao i golman Tojagić. Ponovo kombinuju igrači Slobode. Ekipa Slog ima sada ponovo napad. Prelaze na polovinu koja pripada Slobodi. Evo nove prilike, međutim nije stigla sada lopta do Matića, tako da je golman Živko izbacio daleko od svog kaznenog prostora.
Još jedna prilika da se ubaci lopta u kazni prostor. Još jednom je siguran golman Živkov. Ide lopta sada lagano na polovinu igrališta gde sada gosti prebacuju na polovinu slobode, međutim nije do lopte došao sada igrač sa brojem 11, Marko Belić. Mali problem smo imali sa grafikom, ali brzo smo ga rešili, tako da je stojao rezultat 0-0 do pre nekoliko trenutaka, iako je u prvom minutu pao gol. Zahvaljujem se što svakako pratite ovaj naš prenos iz nedelje u nedelju. Za vas smo pripremili dosta sportskih događaja tokom predstojećeg vikenda. Svakako vrhunac će biti veliki derbi Gradske lige Zrenjanin, u kojoj za drugari Banat Bagljaš odlučuju ko će ući u područnu ligu. Pored toga još dosta sportskih događaja. Ko nije zapratio kanal DB Video. Evo sada nove prilike. Sada je odbranio golman, golman Živkov. Kažem, ko nije zapratio YouTube kanal DB Video, ima priliku to da učini i da ima sve bukvalno najave predstojećih utakmica. Preko 300 utakmica smo prenosili u prethodne dve godine. Imamo poverenje sve više i više ljubitelja sporta i iz tog razloga se i mi trudimo da unapređujemo svoju priču i da vam pružamo neke najbolje sportske događaje u, evo da kažemo, do sada u celoj Vojvodini. Nadamo se da će to uskoro biti i šire. Imamo dosta poziva zaista i svakako vas očekuje dosta zanimljivih sportskih događaja u nekom periodu u budućnosti. Cvijanović je sada sa loptom, međutim faulirali su ga gosti. Prekršaj je napravio Marko Stojčić. Ulazimo polako i u 15. minut prvog poluvremena. 1:0 vode gosti od prvog minuta. Podsjetit ću, David Rukavina je postigao gol posle jednog dobrog solog prodora. Šutirao je sa nekih 18 metara. Matirao golmana Živkova i od tog trenutka gosti imaju prednost. A ekipa Slobode ima neku terensku inicijativu sa tom jednom konkretnom prilikom Reljića. Sada jedna greška Pavlovića. Spahić sada ima loptu u svom posjedu. Reljić. Rusić. Pavlović. Evo sada prilike za Galića. Galić pokušava, odlično brani sada Tojagić. Dobra, još jedna prilika, sve više napadaju fudbaleri Slobode. Svakako da su oni favoriti na ovom meču i treba očekivati mnogo napada u narednom periodu. Pavlović, Gavrilović. Gavrilović šalje na
levu stranu prema Galiću. Galić prolazi, Galić, prilika i još jednom brani Tojagić. Dobra prilika sada Galića. Ređaju se, kao što sam rekao, napadi slobode. Biće sada ubačena lopta u kazneni prostor iz ovog kornera. Dobra prilika, Tojagić sada boksuje loptu i otklanja opasnost pred svog gola. Moram da kažem da su ovde sve tamniji oblaci u Novim Kozarcima i čini se kao da će do kiše doći svakog časa. Evo, imate priliku i sami da vidite kako to izgleda iznad stadiona Ilija Pantelić. Lopta kod Pavlovića. Pavlović. Nije stigla lopta do Gavrilovića. Dosta sada grešaka tu negde oko sredine igrališta. Dosta siguran Aleksandar Tojagić u ovom startu utakmice. Cvijanović je ponovo zaustavljen prekršajem i biće slobodan udarac za slobodu. Svakako je prilika da se ubaci lopta pred kazneni prostor. Ipak bila je brza kombinacija, ali ponoviće sudija Čap u izvođenju ovog slobodnog udarca. Nije do lopte stigao Gavrilović. Ima priliku ponovo. Rukavina, ulazi Rukavina u kazneni prostor, ubacio loptu, međutim bit će sada korner za ekipu iz Erdevika. Na stadionu Radničkog, Radnički, Mladost GAT Novi Sad i dalje 0-0. Ubačena lopta iz kornera. Vratio je golmanu Tojagiću. Tojagić. Tojagić ide prema sredini igrališta. Mislim, njegova lopta. Sada je zaustavljen prekršajem Džibrić. Sada su pogrešili gosti. Prilika je za slobodu da organizuje brz napad. Ide lopta prema Reljiću. Reljić. Reljić, od njega je bio brži Marko Belić. Tako da je otišla i ova prilika, ekipa Slobode u nepovrat. Thank you.
Biće sada korner za ekipu Sloge, prilika još jednom da se ubaci lopta pred gol golmana Živkova. Dosta dobro su to radili igrači gostujuće ekipe, vidjet ćemo kako će to sada izgledati. Ubačena lopta u kazneni prostor, ali sada je najsigurniji bio Marko Živkov i izbaci se loptu daleko iz svog kaznenog prostora. Prilika je sada za Galića, ipak od Galića je bio brži defanzivac Sloge Dejan Ričević. Međutim, i on je izgubio loptu Galić. Sa desne strane je Rusić, Galić se opredelio za Gavrilovića, ide Rusica da ući će u kazneni prostor, Rusić. Ali nije uspio da pronađe Neđu Gavrilovića. Cvijanović. Da li će ponovo ići lopta u kazneni prostor? Džibrić je kod lopte, pokušava da izbaci što dalje od svog gola. Volarević je sada izgubio loptu i bit će aut za ekipu iz Novih Kozaraca. Vrbački izvodi ovaj aut. Vrbački. Rusić. Vrbački ubacit će loptu, najvjerojatnije sa, ipak ne, pobegla mu je lopta. Ali bit će, čini mi se, korner, neko je zakačio loptu iz gostujuće ekipe. Biće sada ubačena lopta iz kornera, solidno je to bilo urađeno, Reljić ponovo kod lopte i biće novi korner. 25. minut se polako već igra u Novim Kozarcima, gosti od prvog minuta vode sa 1:0, a strelac je bio David Rukavina. Dobro ubačena lopta, međutim, sada Spahić nije dobro natrčao na tu loptu, nije u stvari dobro zahvatio i veoma je loš to bio šut. Sada je vraćena lopta do golmana Marka Živkova. Živkov ide prema sredini igrališta, prema Galiću. Ponovo Rukavina dolazi do lopte, ali brže od njega Vrbački. Dosta je opasna Rukavina. Čim dobije loptu, sada i gosti vraćaju golmanu Tojagiću loptu. Ide sada po desnoj strani. Kovačić ubacuje loptu, bila je ovo dobro. Mogla je da bude dobra prilika za goste. Međutim, nisu se najbolje snašli u kaznenom prostoru Slobode. Ne,
Novi korner je za goste. Nikola Matić je kod lopte, izvešće ovaj korner. Dobro je ubacio loptu, međutim malo je tu bilo fudbalera gostujuće ekipe, a bit će još jedan korner. Lopta je od Đurđevića izašla sada u korner. Mogu je ovo da bude opasan šut, ali ipak sve se dobro završilo po domaću ekipu. Terec. Fudbaleri Slobode, međutim, nisu ga dobili, samo je odmahnuo Kristijan Čapu rukom i pokazao da se igra nastavi. Evo sada prilike za goste. Još jednom prilika, ali sada je u zadnjem času Pavlović dobro reagovao, izbacio loptu u korner. Ostaje na zemlji jedan igrač gostujuće ekipe, to je Aleksandar Kovačić. Vidjet ćemo koliko će trati prekid, da li će Kovačić moći da nastavi igru. Moraće za kratko da izađe van igre, da mu se ukaže pomoć. Izvešće se sada korner, ponovo je kod lopte igrač sa brojem 15, Nikola Matić. Dobro je ubacio loptu i sada je dobro reagovao Marko Živkov. Čini se da sada terensku inicijativu imaju gosti u ovim trenucima. Dosta su, bar dosta deluju opasnije od domaće ekipe. Nije sada prošla lopta do Reljića, Spahić. Spahić prema Galiću, Galić je sada zaustavljen. Nema ponovo prekršaja, a na kraju i ofsajd pozicija. Napad gosti, međutim sada nisu ništa uradili i priliku ima Sloboda da se oslobodi ovog pritiska. Reljić šalje loptu prema Rusiću, međutim nije došla lopta do Rusića. Nešto malo manje od 15 minuta ostalo je do kraja prvog poluvremena. Videli smo dosta povoljne prilika, pre svega za Slobodu i gol za gostujuću ekipu. Jedno odlično prvo poluvreme. Galić prolazi, sada je ponovo zaustavljen faulom. A žuti karton je dobio David Rukavina, strelac jedinog gola u dosadašnjem delu utakmice. Biće ubačena lopta, čini mi se, u kazneni prostor.
ubačena lopta, međutim Tojagić sada brani. Sada je jedan igrač Slobode ostao na zemlji, mislim da je to Ćosić. Evo sada nove prilike, dobar šut sada. Dobar šut je ovo bio gostiju, međutim sada i domaći golman dobro reagovao. Stadionu Radničkog 0-0 i dalje, ali počelo je nevreme u Zrenjaninu. I u dosta oteženim uslovima igraju ove dve ekipe. Kovačić. Kovačić ubacuje loptu u kazneni prostor, međutim opet siguran Živkov. Živkov dosta siguran tokom sezone, nije bilo kikseva i zaista pokazuje da je sjajan čuvar mreže. Evo prilike sada za Gavrilovića. Gavrilović prema Galiću, Galić, da li će se krenuti? Galić pokušava i prečka i Reljić je naletao na loptu, ali nije uspeo da ugura ovu loptu u gol. Ostaje 1-0. Sjajna prilika je ovo bila za domaći tim. Lopta je vraćena sada do golmana Živkova. Rukom igrao jedan od igrača gostiju, čini mi se da je to bio Đorđe Pendo. Ide Reljić prema lopti, ali brži su defanzivci gostiju i na kraju lopta od Reljića odlazi u aut. Thank you.
Biće ovo prilika još jednom da se ubaci lopta u kazneni prostor gostujuće ekipe. Kao i Zrenjanin, i ovde se nabijaju sve više oblaci iznad stadiona. Ilija Pantelić u novim kozarcima. Vrbački će ubaciti loptu u kazneni prostor. Vrbački ubacio loptu. Dobra prilika sad, ali na kraju lopta stiže do golmana Tojagića. Evo sada prilika za goste, da li će biti nešto od ove akcije, prilika i dalje. Malo su se zbunili sada i gostujući igrači nisu očekivali da se nađu u ovoj poziciji. Matić, Vujović. Vujović pokušava, ali sada je bio neprecizan, šutirao je pored gola. Nekih 5 minuta je ostalo do kraja prvog poluvremena. 0-1 vode gosti. Sada lopta ide prema Reljiću. Reljić, brže je bio Džibrić, izbacio loptu. Sada je lopta na sredini igrališta i Rusić. Rusić prema Spahiću. Spahić nije pronašao Reljića. Sada je prilika za Džibrića da iznese loptu prema golu slobode, ali na zemlji ponovo ostao jedan igrač gostujuće ekipe. Lopta je za gostujući tim. Bližimo se kraju prvog poluvremena. Igra se 43. minut.
Vidjet ćemo da li će biti potrebe za nadoknadu. Bilo je nekoliko situacija gdje se ukazivala pomoć igračima. Sigurno će se produžiti bar jedan minut. Vidjet ćemo u ostalom kako će odlučiti sudija. Evo prilike sada za goste i 2-0. 2-0 je Volarević je postigao gol. Gol je postignut u 43. minutu, 0-2 je. Sam finiš prvog poluvremena, 0-2, bit će sada mnogo posla za Slobodu u nastavku utakmice da pokuša da sustigne ovu prednost. Nastavlja se utakmica, igra se posljednji minut prvog poluvremena. Sloboda ima napad i vidjet ćemo koliko vremena ima da možda nešto više učine u ovom prvom delu utakmice ili će sada sve snage usmeriti na drugo poluvreme. Galić prolazi, Galić ubacuje loptu u kazneni prostor, međutim nema igrača Slobode tu. Prilika je za goste, još jednom opasna akcija, međutim nije sada stigao do lopte Kovačić. Pokazao je sudija. Koliko će produžiti utakmicu, ali to mi nismo vidjeli. Na ovoj poziciji koliko je to, istekao je regularan tok prvog poluvremena. Pretpostavljamo da će svakog časa i biti. Pauza. Dva prema nula vode gosti. Ono što bi se moglo reći, Sloboda je stvarala šanse, gosti su postizali golove. Mada su imali gosti još, pored ova dva gola, nekoliko i polu prilika. Vidjet ćemo šta je odlučio Kristijan Čapo, koliko će biti produženo. Prvo poluvreme, mislim da je ovoga trenutka i označio kraj prvog poluvremena. Sloga iz RDVika u četvrtfinalu Kupa Vojvodine vodi u Novim Kozarcima protiv Slobode rezultatom 0-2.
Uskoro počinje i drugo poluvreme četvrtfinala Kupa Vojvodine u kojem se sastaju ekipe Slobode iz Novih Kozaraca i Sloge iz Erdevika. Nakon prvih 45 minuta gosti golovima Rukavina i Volarevića vode sa 2:0. Bilo je nekoliko izmena u toku pauze između dva poluvremena. Vidjet ćemo ko je ušao, delujem da je u ekipi Slobode ušao napadač Erdeljana, tu je i Nikola Maljukan, ne vidim sad još uvijek ko je izašao, počelo je drugo poluvreme. Gledaju nas dosta i gledaoci dijaspori, evo ovde na molbu gostiju iz Erdevika. Šaljemo specijalan pozdrav Đorđu Tutošiću koji se nalazi na Islandu i veliki je fan fudbalskog kluba Sloga. Tako da ovom prilikom pozdravljamo i njega kao i sve ljude iz inostranstva i domaće naravno koje prate ovaj meč. Evo sada čujete izmene. Nikola Maljukan i umjesto igrača sa brojem 15 Osića, sada je tu igra sa brojem 6, Slavko Ćurubić. Evo sada prilike za Slobodu, Galić. Galić nije stigao lopta do Erdeljana. Vidjeli ste ko je ušao. Ušli su Maljukan, Ćulibrk i Erdeljan. A u gostujućoj ekipi novi igrač je Dejan Bajunović. Dosta izmena na pauzi između dva poluvremena. Kao što sam rekao, morali su da pojačaju svoje redove fudbaleri Slobode i sada će svakako napadati tokom drugog poluvremena. Pre svega Ilija Erdeljan. Odlični napadač ovog kluba. Da kažemo da u Zrenjaninu Radnički vodi protiv Mladosti iz Novog Sada sa 1:0, ali veliko nevreme bilo u Zrenjaninu. Tako da vidjet ćemo kakve će biti informacije u drugih 45 minuta. Ide lopta prema Maljukanu, međutim nije stigla. Vrbački, Pavlović. Pavlović nije sada pronašao Spahića. Evo i Slavka Ćulibrka prvi put u kontaktu sa loptom. Ide Erdeljan prema lopti, ali dobro je reagovao Ričević u odbrani. Ide lopta prema Maljukanu. Maljukan, da li će doći do lopte? Maljukan, blizu je bio, međutim, sada je u poslednjem času loptu uhvatio Tojagić. Ćulibrk. Ide lopta prema Rusiću, Rusić. Rusić ide prema Erdeljanu, Erdeljan pokušava i šutira, ali lopta je otišla pored gola. Ono Erdeljan pokušao da dođe do lopte, nije uspeo. Već aut za Slobodu.
duva i ovde sve jači veter. Postaje čak i prohladno. Rezultat je 2:0 i dalje. Ubačena lopta iz kornera, evo prilike za slobodu, međutim, sada ništa ni od ove akcije, Slavko Ćulibrk. Ide lopta prema Spahiću, Spahić je zaustavljen, nema prekršaja. Ide lopta sada po sredini napada gostiju, međutim prekinut je ovaj napad i sada biće ovo žuti karton za jednog igrača gostujuće ekipe, povlačio je Pavlovića. Nekoliko metara, ali na kraju je Pavlović pobesneo sa pravom. Dejan Bujanović je dobio igrač koji je ušao u drugom poluvremenu. Ćulibrk. Ide lopta prema Erdeljanu, brzi Erdeljan. Spahić ubacuje loptu. Evo prilike Galić i lopta je prošla pored stative. Odlična prilika. Još jednom, Rusić šutira, nema sada, traže 11-terac. Domaći, nisam vidio šta se desilo, prilika je sada za kontru, međutim, odličan je bio Vrbački. Ide lopta ponovo na levu stranu prema Pavloviću, sada je dosuđena offside pozicija. Prilike sada za goste, iznenadna prilika. Dobar pokušaj je to bio Vujovića, dobro je odbranio golman Slobode Živkov. B
biće korner za ekipu Slogije. Matić ponovo ide da izvede ovaj udarac iz ugla sa leve strane. Sada greška domaćih fudbalera. Imali su sreće sada fudbaleri Slobode u ovim trenucima. Vrbačke. Ide lopta prema Galiću. Galić ima priliku šutne, međutim sada iskomplikovao Galić. Hteo je da doda, ali nije bilo tu njegovih saigrača. I ova prilika odlazi u nepovrat. Rusić. Sada Maljuka nije uspeo da zadrži ovu loptu. Ćulibrk je prekinuo napad Sloge. Sada je zaustavljen prekršaj. Ubačena je lopta u kazneni prostor. Galić nije se najbolje snašao. Sada Vrbački. Vrbački. Ide lopta prema Spahiću. Spahić. Spahić. Spahić sada pokušuje, međutim pogodio je gostujućeg igrača Stojčića. Sada je zaustavljen Vrbački, nema prekršaja. Napravi prekršaj na Bujanoviću. Čini mi se da će biti još jedna izmena u gostujućoj ekipi. Izlazi Dejan Raičević. Vidjet ćemo ko će ući u igru. Čini se da malo pojačava trener Baljak defanzivnu liniju. Darko Lovrić je ušao u igru, kao što ste čuli iz zvaničnog spikera na ovom meču. Galić ponovo ide, Erdeljan pokušava, Galić nije uspio da zahvati loptu, Galić i nema ništa od ovog napada Slobode, ali bit će korner. Ide Pavlović da izvede ovaj udarac iz ugla. Stigla do Galića, Galić prema Erdeljanu, međutim nije stigla lopta do stamenog Ilije Erdeljana. Pavlović ima priliku da ubaci loptu u kazni prostor, dobro ubačena lopta, međutim Tojagić brani, nije tu bilo igrača Slobode. Sada je bila prilika da Rukavina dobije loptu sam. Na polovini Slobode ipak nije se to desilo.
počinje 60. minut, još pola sata igre je ostalo do kraja utakmice. Vidjet ćemo da li ćemo proći bez kiše. Erdeljan. Lopta je kod Đurđevića. Vrbački. Vrbački šalje napred prema Rusiću. Rusić, sada si Rusić petljao i otišao lopta u gol out. Greška golmana gostuje u prilika za slobodu, međutim, na kraju će biti korner za slobodu. Mogao je sada lako domaći tim da iskoristi grešku golmana Tojgića. Retku grešku, moramo priznati, bio je odličan Tojgić svih 62 minuta. Biće još jedna ubačena lopta iz kornera. Sve veći pritisak sada slobode. Galić je sada šutirao. Prilika je za kontru sloge. Biće na kraju out za slogu. A biće još jedna izmena u gostujućem timu. Izlazi igra sa brojem 4, to je Vujović. Vidjet ćemo ko će ući u igru. Ušao je igrač sa brojem 14, to je Najdan Herceg.
nastavljena igra, lopta je kod Ćulibrka. Ćulibrk šalje loptu napred prema Erdeljanu. Sada i sudija zasmetao Pavloviću da dođe do lopte. Erdeljan. Evo sada prilike za Rukavinu. Rukavina. Da će ubaciti loptu u kazneni prostor, će sam proći. Rukavina prolazi, prilika. I na kraju je gol out i bit će lopta za golmana Živkova. Đurđević. Ćulibrk. Erdeljan. Rusić. Rusić prolazi po desnoj strani, ubacio loptu Rusić, međutim odlazi preko gola i ostaje 0-2 za Slogu. Igra se 67. sada već minut utakmice. Igraču sa brojem 9 Polarevića. Sada su pogrešili gosti, prilika za brz napad. Slobode Pavlović, međutim i on je izgubio loptu. A na zemlji je sad ostao Marko Belić. Novi prekid. Na sredini terena, sada je Galić zaustavljen prekršajem. Imaće domaći slobodan udarac, ide lopta prema Rusiću. Erdeljan, pao je Erdeljan. Prilika je za brz napad. Sloge, međutim, usporili su ga. Evo Erdeljana ponovo. Uz Zrenjaninu da kažem da je trenutno 1-0 za Radnički protiv Mladog Gata iz Novog Sada. Ponovo je Galić kod lopte. Galić vratio je nazad prema Spahiću. Spahić. Maljukan. Ponovo Spahić. Nije stigla lopta ni do Rusića. Sada nekoliko grešaka sa obe strane. Slavko Ćulibrk. Lopta prema Erdeljanu. Maljukan. Vrbački. Vrbački sada nije uspeo da vrati loptu Maljukanu. Evo sada i auto za ekipu Sloge. Vidjet ćemo šta možemo da očekujemo u poslednjih 20 minuta utakmice. Čini se da je pala koncentracija jednima i drugima, koji će imati dovoljno snage da privede utakmicu kraju. Svakako se nadamo nekoj zanimljivoj završnici i još
golova u mreži. Čulibrk šalje loptu prema Maljukanu. Maljukan sada nije došao do lopte. Spahić je kombinovao sa Pavlovićem, opet sad napred nazad vraća Đurđeviću. Đurđević je fauliran i bit će slobodan udarac za slobodu sa njihove polovine. Pavlović, Vrbački. Vrbački. Vrbački, Vrbački je sada zaustavljen prekršaj. A domaće pristalice se nadaju i da će pasti neki gol na strani Slobode. U Zrenjaninu je sada 1-1. Mladost izjednačila, Renić je postigao gol iz 11 terca. Kovačević je postigao gol za Radnički. Nešto malo više od 15 minuta je ostalo do kraja utakmice. Erdeljan prema Galiću, prilika je za slobodu. Nije prosto ova Galićeva lopta prema Spahiću, bila bi to izuzetna prilika. Sada i gosti imaju jednu od retkih prilika u drugom delu, ali nije uspeo do kraja prodor da završi Rukavina. Sada lepa lopta prema Erdeljanu. Erdeljan ima i Pavlovića sa svoje leve strane. Erdeljan i dalje i na kraju bit će korner za ekipu Slobode. Izvodi Nemanja Vrbački. Dobro izveden korner, međutim nije do lopte stigao Erdeljan, ali dalje imaju priliku fudbaleri Slobode, ali sada je prilika za kontru Rukavina. Ali nisu uspeli sada do kraja da odrade kako treba ovo fudbaleri iz Erdevika. Vrbački. Pavlović. Pavlović. Nema sada kome Pavlović da odigra.
Erdeljan. Erdeljan je sada izblokiran i bit će lopta za slobodu. Vrbački. Spahić. Spahić sada. Sada će žuti karton dobiti Nikola Matić zbog prigovora. Vrbački izvodi aut, lopta ide prema Erdeljanu. Veliki je pritisak slobode. Gotovo da se celo drugo poluvreme igra na polovini sloge iz Erdevika. Cvijanović ubacuje loptu, međutim niko nije zahvatio ovu loptu i ona je izašla u gol aut. Još jedna izmena u ekipi Slobode, izlazi Aleksandar Đurđević. U igru čini mi se da ulazi Popov. Erdeljan. Sada su pogrešili gosti, međutim, na sreću, nije bilo tu igrača Slobode i lopta je stigla do golmana Aleksandra Tojagića. Vrbački, ide lopta ponovo prema Erdeljanu. Erdeljan, izbačena lopta i u aut i bit će za fudbalere Slobode. Vrbački. Vrbački Rusić. Ulazimo polako u 79. minut, nešto više od 11 minuta je ostalo do kraja ove utakmice. Vrbački nije stigla lopta do Maljukana. Dobro se brane goste u ovim trenucima. Da vidimo da li ćemo vidjeti neki gol ipak i u mreži Aleksandra Tojagića u poslednjih 10 minuta. Rukavina. Rukavina. Bujanović. Evo sada prilike za gosta, ali ofsajd pozicija. Vrbački. Vrbački ide. Ide lopta prema Erdeljanu. Erdeljan. Erdeljan. Sada je prekrešen Rusić zaustavio Vrbačkog.
Marka Stojčića. Ćulibrk, Popov. Vratio je Popov golmanu Živkovu. Sada se igraju fudbaleri Slobode ispred svog kaznenog prostora. Moglo je to da košta i greške. Bujanović. Na kraju Vrbački. Vrbački vraća golmanu Živkovu. Žibrić. Žibrić je pokušao da ubaci loptu u kazneni prostor, međutim Vrbački ga je izblokirao. Prilika je sada za kontru Slobode. Ostaje Vrbački na zemlju. Na zemlji Maljukan, Pavlović. Ide lopta prema Rusiću. Rusić. Rusić. E sada gosti izbacuju loptu out. Sada će žuti karton dobiti Galić. Galić ulazi u kazneni prostor. Galić, prilika i šutiraju Erdeljan sada. Međutim, bio je izblokiran. Dobra je ovo bila prilika. Prilike sada za Galića. Galić. Ide lopta prema Spahiću. Spahić je pokušao da vrati Galiću. Nije uspeo iz prve to da uradi. I dalje imaju napad fudbaleri Slobode. Međutim, sve je bliže sada i kraj utakmice. Maljukan. Maljukan ubacio loptu u kazneni prostor. I bit će korner sada za Slobodu. Dobro ubačene lopte, međutim lopta ide pravo ruke Aleksandru Tojagiću. Ulazimo polako u 85. minut utakmice. 5 minuta regularnog toka je ostalo do kraja ovog meča. Ćulibrk, Vrbački. Vrbački, Spahić, ponovo lopta kod Popova. Ćulibrk, Ćulibrk, nije ni on sada uspeo da upusti Vrbačkog, dosta grešaka tu oko sredine terena. Prilika je za Slogu i da lopta u kazneni prostor. Međutim, bio je sada prekršaj pre ulaska u 16-terac, tako da neće biti penala, nego samo slobodan udarac za Slogu, a Željko Popov je dobio sada žuti karton. Podsjetimo još jednom, Sloga vodi 0-2 golovima Rukavine i Volarić u prvom poluvremenu, u prvom i u 43. minutu. Sve su šanse da i gosti iz Rdevika uđu u polufinale Kupa Vojvodine.
Ivanović, ubačena lopta u kazneni prostor. Može ovo da bude dobra prilika za Slogu. Dobro izveden slobodan udarac, ali ostaje 0-2. Jedna od poslednjih izmena svakako na današnjoj utakmici u gostujućem timu. Počinje neka kišica ovde, čini mi se. Nadamo se da ćemo uspeti da ispratimo ovaj kraj utakmice bez većih problema. Ostalo je svega 2,5 minuta do kraja. Vrbački prema Galiću. Dušan Volarević je ušao u igru u ekipi Sloge. Spahić. Spahić prema Cvijanoviću. Da li ima vremena? Bar jedan pogodak gde vidimo za Slobodu. Spahić. Galić. Galić. Ubaci loptu Galiću. Srce kaznog prostora, međutim, ipak se okliznuo. Delovalo da je spreman za centar šut. Vrbački. Vrbački ide. Sve veća šansa da i mi pokisnemo ovde na stadionu Novim Kozarcima. Sam je finiš utakmice, počinje neka kišica da pada. Nadamo se da će bez nekih većih padavina proći ovih nekoliko minuta do kraja meča. Ćulibrk prema Rusiću. Rusić. Rusić. Pokušat će da uđe u kazneni prostor, ali zaustavljen je faulom na ivici kaznenog prostora. Sada je prilika da se ubaci lopta u kazneni prostor i da Sloboda dođe do prilike da smanji rezultat na 2-1. Ušao je Dalibor Simić, igrač Slobode, u igru. Pretpostavljam da je to i poslednja izmena i u ekipi Slobode. Ćulibrk. Ćulibrk nije uspio da šutira. Opet je prema Vrbačkom. Sada je istekao regularni tok utakmice. Vidjet ćemo koliko će sudija Kristijan Čapo produžiti ovaj meč. Lopta je kod Spahića. Spahić. Ide lopta u kazneni prostor, međutim nema tu igrača Slobode. Ali dalje je lopta za domaći tim. Prošao je već jedan minut gotovo nadoknade vremena. Vidjet ćemo koliko će biti produžena utakmica.
očekujemo svakog časa da sudija iz Subotice označi kraj meča, napada Sloboda. Galić. Nisu se sada snašli fudbaleri Slobode u napadu. Spahić. Spahić prema Vrbačkom, Vrbački. Vrbački ipak je preterao sada Vrbački, pobjegla mu je lopta. Uskoro počne i treći minut nadoknade. Ide lopta prema Rukavini, ali ipak je otišlo, nije stigao Rukavina. Gleda u časovnik Kristijan Čapo. Vidjet ćemo koliko će još produžiti ovaj meč. Sada je svakako očigledno da će ekipa iz Erdevika proći u polufinale Kupa Vojvodine. Počeo je četvrti minut nadoknade. Ide Spahić. Spahić ulazi u kazneni prostor. Maljukan. Odbranili su se ponovo igrači Sloge iz Erdevika. Priliku sada ima. Svijanović. Međutim, šutirao je preko gola. Ovog časa je završena utakmica. Fudbaleri Sloge su uspeli da savladaju Slobodu Novim Kozarcima rezultatom 2:0. Ja vam se zahvaljujem što ste bili uz nas i što ste pratili ovaj prenos. Nadam se da ste uživali u jednoj odličnoj predstavi. I dalje pratite naš kanal. Ostanite uz nas i dalje i uz nas, tako da pozdravljam vas iz Novih Kozaraca i doviđenja i prijatno.